Sve što se dešavalo je jedan demokratski iskorak jer smo pokazali da je moguće da dođe do mirne smene vlasti, kazao je advokat Veselin Radulović, prenosi Podgorička borba. Poslata je jedna lepa slika i to je dobro. Ono što ja i građani očekujemo jeste da dođe do nekih suštinskih promjena, da oni koji su došli na vlast sa reči pređu na dela, jer mi se čini da su u tom delu izostali rezultati, rekao je Radulović. Komentarišući poruke koje je tokom inauguracije poslao Milatović, Radulović kaže da su one dobre i da je važno da ih u praksi nastavi da primenjuje i da se drži toga kursa. Predsjednik je napravio nekoliko faulova, smatram da je trebalo čin inauguracije da održi na Cetinju jer je to tradicija i mislim da bi na taj način pokazao iskorak da je spreman da bude predsjednik svih građana, istakao je Radulović. Pozitivne vesti stižu iz domena ekonomije. Ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović, pozivajući se na podatke Eurostata, saopštio je da je stopa inflacije u Crnoj Gori najniža u regionu. Prema podacima Eurostata koje je ministar podelio na Twitter nalogu u Crnoj Gori, inflacija je u aprilu iznosila 8,6%, u Srbiji 14,8%, Severnoj Makedoniji 12%, Sloveniji 9,2% i Hrvatskoj 8,9%. Akcija Stop inflacije je dala sjajne rezultate. Iza nas su i brojne zemlje Evropske unije koje se bore sa inflacijom. Konkretnim delima pokazujemo kako se čuva standard građana Crne Gore, naveo je Đurović na Twitteru. Smatra i da je Milatović trebalo da se povuče sa partijskih funkcija. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Beogradu brzom i efikasnom akcijom uhapsili su Nđ 20 godina, za koga se sumnja da je sinoć u ulici Maksima Gorkog hicima iz vatrenog oružja naneo teške telesne povrede. 26-godišnjem muškarcu iz Beograda i 21-godišnjem državljaninu Severne Makedonije, a zatim je pobegao. Policija ga je ubrzo identifikovala i pronašla, saopštio je MUP. Nđ je uhapšen zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, teško ubistvo u pokušaju i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Osumnjičenom je po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Beogradu određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će biti priveden tužiocu. Ministarstvo prosvete je u dogovoru sa Savetom roditelja osnovne škole Vladislav Ribnikar dalo preporuku za organizaciju aktivnosti do kraja nastavne godine za sve učenike te škole. Priprema se predlog posebnog modela upisa u srednju školu za učenike 8. razreda. Da podsjetimo, više od 200 roditelja dece iz Ribnikara pridružilo se ranije inicijativi da odmah bude obustavljeno izvođenje nastave u postojećoj zgradi te škole i da se radna školska godina okonča sa 3. majem, kada je učenik 7. razreda ubio 9 rođaka i čuvara te škole. Suština inicijative je da školska godina bude odmah prekinuta zaključno sa 3. majem, kao danom kada se dogodio tragičan događaj i otkad ništa više nije normalno i ne može tek tako da se vrati u normalu, nažalost, rekao je Bojan Šaljić, predstavnik grupe roditelja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Ukrajina najvjerovatnije neće moći da postane članica NATO u doglednoj budućnosti jer još ne ispunjava niz uslova za prijem, rekao je nemački kancelar Olaf Scholz. Jedan od razloga za to je, smatra Scholz, što postoji čitav niz zahteva koji pripadaju kriterijumima NATO-a koje Ukrajina trenutno ne može da ispuni.